počinjemo sa završnom ceremonijom predaje pekara i medalja na Republičkom turniru Srbije mini maksi lige mikro kategorije 2011. godine. Sezona 2017-2019. Draga deco, poštovani fudbalski radnici, treneri, uvaženi roditelji i gosti, dozvolite da se najsrdačnije pozdravim u ime Dečje fudbalske asocijacije iz Beograda i Udruženja Dečjeg fudbalskog turnira Srbije, organizatora i tehničkog organizatora Mini Maxi fudbalske lige Srbije. Projekta koji nema svojni projekat u bazičnom fudbalu u Srbiji i prozadni projekat Evropske fudbalske federacije. Mini Maxi liga osnovana je 2001. godine sa zadatkom i sa ciljem da deca budu u središtu ovog projekta i da zadovolje dečju želju za igrom i za takmičenjem i da se deca kroz igru i zabave nauče prve fudbalske korake u duhu fair play. Fudbalski ciljevi su bili da se omasovi dečji fudbalski pokret, da se unapredi rad sa decom ovom uzrasnom kategorijom, da se promovišu i deca i njihovi treneri i škole fudbala i klubovi koji rade sa decom i da se omogući lakša selekcija igrača kako na lokalnom, tako i saveznom nivou. I mogu sa zadovoljstvom da kažem da svih ovih 19 godina Mini Maxi Liga sa uspehom ostvaruje sve ove cilje. Ali glavni cilj ovog projekta je Mini Maxi Lige da iz ove lige izađu deca sa normalnim ljudskim osobinama i da kasnije postanu dobri ljudi. Da bi to omogućili, moramo deci da omogućimo da se igraju kao deca fudbala, a ne po potrebama odraslih ljudi. Deca ulaze u fudbal da bi se igrala i zabavljala, da bi upoznali druge decu i prijatelje, da bi proputovali i njima rezultat nije najbitnija stvar. Najveći rezultat je kad vidimo srećno i zadovoljno dete, jer samo srećno dete u godinama kad nastupe neka druga životna zadovoljstva će ostati u fudbalu. A održivost dece u fudbalu je glavni cilj koji pred nas predstavlja i Evropska fudbalska federacija i glavni zadatak svih nas fudbalskih radnika. Zadatak odraslih ljudi da obezbedi bezbednu arenu, da se deca igraju, da će deca osjećati ugodno i da neće biti vike i dreke. Fudbal je igra da se dobije i gubi, a odrasli ljudi budu shvatali poraz normalno, onda će djeca shvatati poraz normalno i neće nositi traume iz toga. Fudbal je fenomen današnjice koji spaja gradove, spaja narode i nacije, spaja religije i različite kulture, gde se dobijaju prijateljstva za ceo život. I mi moramo vaspitavati djecu kad kreću na fudbalske festivale, da je tamo prevashodno da nađu nove prijatelje i da se druže i da će se tamo igrati sa nekom drugom djecom, a ne protiv neke druge djece. Jer samo biti dobar fudbaler ne znači da ćeš kasnije postati dobar čovjek, a biti dobar drugi prijatelj je preduslov da kasnije postaneš dobar čovjek. Danas smo ovdje u Smederskoj palanci imali priliku da vidimo najmlađe godište Mini Maxi Lige. Ja se zahvaljujem svim 8 ekipama koji su to pravo stekli kroz regionalne turnire. Zahvaljujem se klubovima koji su došli ovdje i svim ljudima koji su im omogućili da dođu ovdje. Zahvaljujem se najsrdačnije divnim domaćinima u Smederskoj palanci, Dušanu Miloviću, Tasiću, Urošu, direktoru Lige Tasiću, Jurošu. Zahvaljujem se službenim licima, sudi Grujiću, najpoznatijem sudi u Mini Maxi Ligi, doktoru i ostalima koji su danas ovdje bili uspešni domaćini. Ove 4 ekipe koje vidimo ovdje najsrdačnije čestitam jer su sa svim zasluženo došli do završnice. I na kraju, draga deco, vama da se obratim, želim vam pred svega da budete zdravi i vi, vaši najmiliji, da vas zaobiđu povrede, da dobro učite školu, to je vaš prvi i osnovni zadatak, da slušate vaše trenere i roditelje, da vas ove medalje koje ćete danas dobiti i koji će naći neko mjesto u vašim sobama jednog dana kad porastete, sećaju na srećne dane vašeg djetinjstva, kad ste uz pomoć vaših trenera i roditelja snažno zakoračili u svijet. Igrajte fudbal i budite srećni. Hvala. Srećno na predaj pekara i medalja. Došli su i Marko i Duša, golman fudbalskog kluba Rada koji potekao iz Smederevske Palanke. Dajte jedan aplauz. Hvala.
dva treća mjesta imamo, treće mjesto osvojila Radnički Niša, jedan veliki sa svojom ekipom, na primjer, da dalje pekar će na kraju. Ajmo svi igrači polovi. Mašite. Ube. Bogo.
odlično.